Kandidatkinja Crne Gore za članstvo u Komitetu Ujedinjenih nacija za prava osoba sa invaliditetom biće nezavisni konsultant nevladine organizacije Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore Marina Bujačić. Saopšteno je iz Ministarstva vanjskih poslova. Izbori za Komitet za prava osoba sa invaliditetom biće održani na 11. sastanku strana Ugovornica konvencije o pravima tih osoba 12. juna u Njujorku.